Treća konferencija o odnosima Velike Britanije i Srbije pod nazivom Stvaranje strategijskih partnerstava. U radu skupa učestvuju Karen Lamley, predsjednica Grupe za Srbiju parlamenta Velike Britanije, Zorana Mihajlović, potpredsjednik vlade Srbije, Sir Paul Judge, predsjednik Britansko-srpske privredne komore, Ljubomir Šubara, direktor Agencije za privatizaciju, Zlatibor Lončar, ministar zdravlja, Aleksandra Đurović, predsjednica Odbora za spoljne poslove Skupštine Srbije i predstavnici britanskih i srpskih organizacija. Beograd, petak, 27. februar. Prijavljivanje za učešće je u toku.